الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta govorili o čemu smo govorili prošli puta? Govorili smo o čemu najviše? O džehlu, je li tako? O neznanju. O neznanju smo govorili. To smo samo... Neznanje uzrok. Jes. Ne može srce prihvatiti istinu. Govorili smo... Danas, inša Allahu ta'ala, ćemo da kažemo nešto suprotno tome. Ali nećemo govoriti jer smo prije govorili o znanju i traženju znanja nekoliko dersova smo, ako se sjećate, tome posvetili. Govorili smo sa dokazima iz Korana, sa dokazima iz Sunneta i tako dalje. Malo ćemo probati da priđemo toj temi na jedan drugačiji način. Možda ono što niste prije imali priliku da čujete. Pa ćemo krenuti sa rivajetom kojeg bilježi Ibn Ebi Šejbe u svome Musannefu. Od Mujahida radijallahu anhu, koji je rekao između ostaloga, zahebe el ulema'u. Kaže, učeni ljudi su otišli. Ko zna kada je Mujahid umro? Mujahid ibn Džeber. Mujahid ibn Džeber jeste učenik Ibn Abbas. Ibn Abbas umro 68. godine po hijri u Taifu. On je bio njegov učenik i onaj koji je praktično pred njim preuzeo kompletan tefsir tumačenja Kur'ana. A Ibn Abbas je preuzeo kompletan tefsir otprilike i tumačenja Kur'ana od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Mujahid ibn Džeber je umro, šta mislite kad? Blizu ste oba dvojica. Ovaj rivajet bilježi Ibn Ebi Šejbe u svojom Musannefu preko Ibn Ulejje. Ibn Ulejje jeste Ismail ibn Ibrahim. A on ga bilježi od Lejtha ibn Abi Sulejma. A Lejth ibn Abi Sulejm od Mujahida. Spoji lanac prenosilaca s tim da ima govora po pitanju Lejtha ibn Sulejma i njegove povjeljivosti. Iako od njega u svome sahihu bilježi ima Muslim sa spojenim lancem prenosilaca, a imam Buhari u svome sahihu talikan ili sa prekinutim lancem prenosilaca. Ne bih o tome. Kaže Mujahid, zehebe el ulema. Kaže, učenjaci su šta? Otišli. Vema baqija illa al muta'allimun. I nisu, kaže, ostali osim oni koji su učenici ili koji traže znanje. Stepen ispod ovih koji su učeni. Ovo je rekao Mujahid u vremenu kada su ashabi pomrli. U vremenu kada su ashabi pomrli i kada praktično niti jedan ostao više živ nije. Misleći na učenjake, misluje na koga? Na ashabe Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam.
وَمَا بَقِيَ إِلَّا الْمُتَعَلِّمُونَ I kaže, niko nije ostao osim, ili nema više učenih. Ostali su samo oni koji su šta? Podučeni tome. Od onih koji su bili učeni. Ovo je, braćo, bio kraj prvoga hidžetskog stoljeća. Nakon toga je prošlo 14 ili 13 i po hidžetskih stoljeća do dana današnjeg. Zamislite sada, kad čujete negdje na vazu nekom kaže bosanska ulema. Zamislite taj izraz. Zamislite tu hrabrost da neko kaže da mi imamo ulemu. Mudžahid ibn Džeber je bio, braćo moja draga, zamislite sada planinske mijence, Mont Everesta i ostali, znači bio je brdo u znanju. Brdo u znanju. Od njega bilježe šestorica u svojim zbirkama, imam Buhari, imam Muslim, imam Tirmidzi, imam Ebu Davud, Nesai, Mađa i ostali. Svaki ajet je znao Allahom voljom da potomači. I to šta je zapamtio od onih koji su bili učeni? Ashabi. Nije sebe ubrojao u one koji su učeni. A danas? Wallahi, braćo, vrijeme je da insan more slobodno da plače. Od žalosti. Danas nemate kod nas u Bosni čovjeka koji zna šest hadijskih zbirki na pamet. Ovdje u Bosni govori. Šest hadijske zbirke da zna na pamet. Niti imate nekoga koji je pokupio sve ono što se govori o, po pitanju prenosilaca hadijske nauke, da poznaje gramatiku, da je popamtio riječnike, da je popamtio kirajete. Kirajete imate. 10 kirajeta. I to je maksimum neki. I kad se upre u prstom, to se dobro upre u prstom za onoga koji ima šta? Koji je kurahan. Mimo toga, nema. وَمَا بَقِيَ إِلَّا الْمُتَعَلِّمُونَ وَمَنْ الْمُجْتَهِدُ الْيَوْمَ إِلِي فِيكُمْ الْيَوْمَ I kaže on, dalje, i ono što vi smatrate da je kod vas danas mučtehid, mučtehid, kaže, kod onih koji su bili prije vas nije bio osim poput la'ib. Šta je la'ib? Bukvalan prevod jeste igrač. Može biti glumac. A kada se vratite na stara djela, kako su to smatrali, između ostaloga mora biti svirač. Koju šarbiju svira i tamburu, kako su opisivali jezičari u arapskom jeziku. Ili, kaže, znalo bi se kada dođe namjesnik i vladar u neku pokrajinu ili grad, da mu dovedu da pred njim la'ib nešto izvodi. La'ib, odnosno onaj što zabavlja vladara koji je došao da dođe. Ha? On kaže, a ono što vi danas smatrate mučtehidima, ovo govori tabi'inima, pred kraj prvog hidžretskog stoljeća, kaže, po pitanju prve generacije nisu bili osim poputovih zabavljača ili igrača, navodi kako hoćeš, odnosno ništa. A zamisli danas, zamisli danas. A? Mi smo rekli da po pitanju Lejtha ibn Ebi Sulejma ima polemike. Međutim, ovaj rivajet, odnosno njegovaj drugi dio, bilježi Ibn Abi Shejbe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca preko Ebu Muavije, a on ga od Ameša, svoga učitelja, a on od Mujahida, a on od Ubejda ibn Umeira. Ubejda ibn Umeir, ako se ne varam, umro je 68. godine po hidžri. Nakon 60. uglavnom.
da je rekao ovaj isti drugi dio. Danas ovo što mi smatramo taj mučtehidom nije bilo u vremenu koji su bili prije vas. Osim poput Laiba. Znate ko je ovaj Ubejd ibn Umeir? On je učitelj od Mujahida, svakako, između ostalo. A? Ko znadne, evo ga, Allahova knjiga je ovdje kao hedija. A mi smo ga spominjali. Spominjali smo Ubejd ibn Umeira prije nekoliko naših predavanja. Njegovu biografiju, rekli smo tada, bilježi Hafiz al-Ijli u svome delu Ihtiqat. Sve smo mu rekli. I to navodi nakon njegove biografije jednu od priča koja se dogodila ili događaj koji se dogodio u Mekki. A? Ko je bio? Ko zna tu priču? Allahova knjiga kao hedija. Govorili smo o fitni. O fitni koje... Očekivali na vratima Mekke, pa se širili onaj lažne vijeste u poslaniku. Nije, nije. Ako dođe do fitne, da je bolje iskukati drvenu sablju, jel? Ne, jok, to smo nekad davno govorili. Prije nekoliko predavanja, braćo, govorili smo o smutnjama žena. On imao je 70. Ja 81 godinu. Pa je bio čorav na jedno oko. Ja subhanallah il adim. Ibret vallah. Hajmo, ko zna? Nema. Ubejd ibn Umeir. Sjećate, sad kad ja kažem, vi ste sjeti. Ali da će Kur'an meni otići. Ubejd ibn Umeir, jedna od žena, najljepših žena Mekke je, šta je rekla? Kad je rekla svojom mužu, ej, izlazu, pa ga je poslala da ga... A to je bio Ubejd ibn Umeir. Čuveni učenjak Mekke. Da ga odre, svi se složili na njegovoj povjerljivosti. Rekao je šta? Nema ono što kada vi smatrate mučtehidima danas. A umro je nakon 60 i neke godine. Po hidžri, u vremenu, kaže, ashaba su bili poput zabavljača ili igrača. A danas kod vas su šta? Mučtehidi, čuveni učenjaci. A šta mislite kako bi se oni okarakterisali za ove koji se danas smatraju učeni? Ili koji govore... Ovo su naši učeni, ili ovo je učen čovjek, ili ovo je učenjak. Braćo, bilježi imam Buhari u svome sahihu. I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Khalaqallahu Adama wa tuluhu 60 zira'an." Allah je kaže stvorio Adama i njegova je kaže visina bila 60 laktova. 60 laktova po 50 cm otprilike to je koliko? 30 metara. فقال اذهب الى هؤلاء الملائكه فاستمع ما يحيونك روايه قد ماما مسلمه يستالي فاستمع ما يجيبونك اني كاجي اوم ملائكما قد استوريو ادم ركوم ايدي kod ovih meleka. U rivajetu nefer min el melaike. Grupa ili grupa meleka koja je bila. Festebija ma juhajjurek. I dobro kaže osluhni. Kako će te kaže pozdraviti? U rivajetu
dobro osluhni kako će ti odgovoriti na ono što ti budeš njima rekao. U ovom rivajetu kaže tahijetuke wa tahijetu dhurrijetik. U drugom rivajetu, kojeg isto obilježi Buhari i ostali, fa innaha tahijetuke wa tahijetu dhurrijetik. Jer ono što budeš čuo od njih kad te budu pozdravili, jeste šta? Tvoj pozdrav i pozdrav tvoga poroda. Fa qal, assalamu alaikum, fa qalu, assalamu alayka wa rahmatullahi wa zadu rahmatullah. Pa je došao i rekao assalamu alaykum, pa su mu odgovorili wa alayka salam wa rahmatullah. I neka na tebe, jel? Salam i Allahuva milost. Pa su dodali, kaže, wa rahmatullahi Allahuva milost. Wa kullu man yadkhulu al-jannata ala surati Adam. A svako onaj koji bude ušao u džennet bit će, kaže, u liku ili obliku Adam alejhi selam. Wama ili faman yadhil al-khalqu naqsuhum hatta al-an. Kaže, i neprestano se, kaže, Allahova stvorenja šta? Smanjuju i smanjuju do dana današnjeg. Odnosno šta? Sve bivaju niži i niži. فَمَنْ يَذَلِّ الْخَلْقُ ili onaj neprestano Allahova stvorenja se smanjuju i smanjuju. Ovdje nas zanima ono što je Allah naredio Ademu. Rekao mi šta? Idi do ovih mele. Festemija ma juhajunek. I dobro osluhni kako će te pozdraviti. Prvom stvorenom insanu naređuje da ode kod nekoga da nešto šta? Nauči. Nema ti sjest i čeka da ti padne. Jo, za znanjem se mora hodati. Pa i onome koji je otac čovječanstva rekao da ide do meleka, da kod njih čuje nešto što će da bude pozdrav njemu i njegovome porodu, odnosno muslimanima koji će doći nakon njega. I tako i do dana današnjeg. A on je otac čovječanstva. Čak ni Musa, braćo, alejhi selam. Čak ni Musa, alejhi selam. Musa, alejhi selam, kojeg je Allah Đelešanu odabrao kao poslanika, kojem je knjigu objavio i sa njim je šta? Razgovarao. Wa kellama Allahu Musa taklima. I Allah je sigurno sa Musom razgovarao. Imam Buhari opet na u svome sahihu navodi jedno poglavlje u tumačenju riječi Allaha Đalešanu, hel tebi'uke ala en tu'allimeni mimma ulim terušta. U tumačenju riječi Allaha Đalešanu, hu, mogu li te da slijedim ili da budem tvoj pratilac uz uvjet da me podučiš od onoga znanja koji je Allaha Đalešanu korisno tebi dao. Kome je rekao ovo? Kaže Imam Buhari, odmah nakon toga navodi hadith, rivajet od Ibn Abbasa. Kaže, sporili smo se, kaže ja, Ibn Abbas, i Al-Hur ibn Qais, jedan od ashaba. Ja sam, kaže, rekao da se ovo odnosi na Hidra, ili, kaže se u arapskom, Hadir. On mi je, kaže, to osporavao. Pa je naišao u Bejbn Ka, pa sam mu rekao, mi se, kaže, sporimo po tom pitanju, da li se, kaže, išta čuo da Allah poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je po pitanju Hadira ili Hidra, rekao nešto. Pa kaže njemu, u Bejbn Ka, ja sam, kaže, zaista čuo Allah poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je rekao. Bejnema kane Musa, kaže, dok je bio Musa u mele,
min beni Israil, kod svojih, ili poglavara, ili kod ljudi koji su iz njegovog naroda benu Israil, dže'ehu ređulun, fese'elehu, došao mi je, kaže čovjek, i rekao, ili upitao, hel ta'alem, hel ta'alemu ehaden, a'lemu minke, da li, kaže, znaš ikoga učenijeg od sebe? Allah ga vjerovjesnikom i poslanikom učinio, knjigu mu objavio, sa njim razgovarao. Odabran Allahov rob, nema sumnje nikakve. Pa kaže njemu Musa, fa kal, le, ne znam, kaže. Ili, što bi rekli mi svojno ome, nema nikog učenijeg da ja znam od mene. Fa uha Allahu ilaihi, bela abduna Hadir. Naprotiv, kaže, ima naš rob, kaže Allah, abduna. Nema da radi ništa ispod Allahove moći. Niti ispod zakona Allahovog. Abd. Ko što danas tvrde, upravlja sve mirom. Dolazi kad hoće, odlazi kad hoće. Ha? Kaže, ima naprotiv, kaže, naš rob, idol. Šta je Musa uradio kada je ovo čuo? Je li postao ljubomoran ili zavidan kada je čuo od svoga gospodara da postoji neko koji učeni od njega? To je sada možda da ide učiti. Sad nije mobilan. Ej, Iva, dolazi i kaže, pa mi Allah Đelešan dao ajete, tražio se bih prema njemu kako dolazi do ovu hadisu, pa mi Allah Đelešan dao biće ti, kaže, ajet ili znak gdje ćeš ga naći? Riba. Nije se naljutio, niti je bio zavidan, niti je bio ljubomoran, niti je bio neprijateljski raspoložen prema njemu zato što je Allah mu rekao da je učeni od njega. Ko što danas radi. Danas da mogu strpati u zatvor, strpali bi te u zatvor. Samo da ne govoriš. Je li tako ili nije tako? Dok čega? Jer su neprijateljski se ponijeli prema onima koji znaju možda više od njih. Ili su koji su učeniji od njih. I za njih nije znanje osim ono što je kod njih. A evo, kako smo počeli ovo predavanje, braćo, nismo ni jedno rekli iz svoga ovoga, tintare što kažu, nego sve dolazimo sa lancima ili sa gorma Allahove knjige ili onoga što su prenijeli povjerljivi prenosioci. Međutim, kod mnogih to nije znanje. To je gubljenje vremena, pamćenja i prenošenja. Nije, nego naprotiv traži od Allaha Đelešanu da mu otvori puteve da ga nađe. Da ide da uči kod svoga učitelja novog i da se od njegovog znanja okoristi kako došao u gornjem ajetu. Pa zatim kaže Ubej ibn Ka'b i kaže njegova priča jeste šta? Ono što već u Koranu šta opisano. Braćo, imam Muslim u svome sahihu bilježi od Abdullaha ibn Jahje ibn Abi Kathira. A ono svoga ca. Sami' tebi ja kul. Jahje ibn Abi Kathir. Braća spada u najveće učenjake gotovo hadijske discipline i od njega bilježi i Buharija i Muslim i Budavu, Tirmidhi, Nesai, Ibn Mađe u svojim sahihima i sunenima. Između ostale kaže, čuo sam svoga babu da kaže La yustata'u al-ilmu birahati al-jismi. Neće naći znanje čovjeka da mu tijelo ostane zdravo. Hoćeš da budeš od onih koji neće
biti od onih koji smo pisali prošli puta, neznalica? Hoćeš da budeš od onih koji će gledati svjetlom Kur'ana i sunneta? Ako hoćeš, znaj dobro da tvoje tijelo rahatluka neće imati. Ovaj isti rivajet bilježi Hafid ibn Abdul Berr u džamiji sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Jahje ibn Abi Kathira. S tim da ima dodatak kojeg ćemo sada spomenuti. Je rekao on, mirathul ilmi khairun min mirathi zahabi wal fiddati. ونفس صالحة خير من لؤلؤ لا يستطاع ولا يستطاع العلم براحة جسد إلى براحة الجسم أبا قدرسي كاجي ميراز знания je bolji od miraza zlata i srebra dukata hadija. Samo što to čovjek ne shvata. Jer šta god da se nasljedstvo, da se ostavi, trebaju ti njive, trebaju ti šume, trebaju ti traktori, trebaju ti novac. Zlato. Međutim, učenjaci prvih generacija su govorili da nasljedstvo znanja je bolje od nasljedstva zlata i dukata i srebra. Va nefsul saliha وَنَفْسُ صَالِحَ خَيْرُ مِنْ لُؤْلُؤِ A da bude insan dobar, da bude insan dobar od onih koji rade dobra djela, a? Kaže, bolje je od bisera, dijamanata. A kako ćeš biti salih, dobar? Kako? Bez znanja može čovjek da bude salih? Kako da ibadetuješ Allahu Đelešanu? Kako? Zar ćeš čitav život sebi dozvoliti da klanjaš sa kul huvallahu ahad felek i nas? A? Zar ćeš čitav život dozvoliti sebi to? Zar ćeš dozvoliti sebi da ne znaš osnovne stvari sa kojim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao? I zatim kaže, ha? A duša koja je saliha, koja je duša, koja je šta, od onih koji rade dobra djela, bolja je od bisera i dijamanata. Nisi od onih koji laže, koji mutljaju. Niti od onih koji prazne priče pričaju, niti od onih koji lutaju po ulicama, besposlani, nego si od onih koji šta, salih. U svakom pogledu šta, koristan i dobar. A da ne govorim od onih koji rade belaje, koji koštaju bolan dav ili džemat ili ostav. Bolja je, kaže, od biserja. Navešću vam, braćo moja draga, za pouku samo ovu. Ono što je rekao Nasr ibn Ahmed. Nasr ibn Ahmed, ili Ebu Ahmed, tako imam njegov ime, je bio čuvenih pravnika. Ovo bilježi Hatib el-Bagdadi u svome djelu Džami Ohlak i Ravi. Gdje je rekao i bio ovo pravnik Samarkanda, čuven. Faqihu Samarkandi. Kaže između ostalog Lajnalu la ilme illa men attale dukanehu wa kharrabe bustanehu وهجر إخوانه
Wa in mata ahadun min aqrabi nasi ilayhi lam yashhad janazatahu. Neće postići znanje, kaže, osim onaj koji ako se bavi trgovinom bankrotira. Batali taj posao. Niti onaj, kaže, koji bude se bavio uzgajanjem plodova, usjeva, ne budu propali mu usjevi. Niti onaj ako ima prijatelje, zapostavi ih. Niti onaj, kaže, kada mu umre neko blizak njemu, ne ode mu na dženazu. Ozda kaže, samo oni koji budu to sve odstranili od sebe postiće ili postiće znanje ili dobit će znanje. Nema kave, ispijanja kavi. Rijetko. Nema praznog govora. Prazni društva. Nema. Hoće znanje? Ako će znanje, trgovina kojom se baviš, moraš je odbaciti od sebe. Poljoprivredu gdje si od sabaha do izakšama, oreš i drljaš i taniraš, baci to od sebe. Nema društva više. A ako ti, kaže, neko od najbližih umre, nemaš vremena da mu na dženazu odiš. Naravno, sad su neki prigovorili ovim, rekli su, ovo je suprotnosti sa šerijatskim pravilima. Kad pogledate, u osnovi jest tako. Ali ako ćeš istinsko znanje, moraš se predati tome znanju. Vjerujte mi, braćo, da sam znao za ljude, Wallahi, Allah mi je svjedok, koji su govorili. Slušajte, dobro. A? Kaže, nekada, kaže, poželim i molim Allaha da mi moja, kaže, supruga ne dođe da me pozove postelju. Zamislite, čovjek, kožene, svako voli. Nema, jel tako, muškarac ko muškarac. Ali kaže, ja volim da mi ne dođe. Zbog onoga u čemu se, kaže, nalazi. A? Možete zamisliti. A vallahi, to sam svojim očima ja uspio da vidim takve ljude. I da čujem to takvih ljudi. A sad kad pogledaš, gdje si ili gdje sam od svega toga? Nekada, braćo moja draga, insan uči da bi svoj status društveni popravio. Uči da bi bio poznat po tome. Ili uči da bi mjesečnu zaradu imao od toga. I gotovo 90% ljudi koji se opredijeli tim ili krene tim stopama, ide to zbog toga. Ide ti penzijsko, ide ti tamo vamo, ide, dobijaš platu i tako dalje. U svim zemljama, i arapskim i ovdje. Pogledajte sad ovo, braćo moja draga, ovo što ću vam reći, bilježi Hafiz Zahebi u Sijaru Alamnu Bela. A prije njega zabilježio Khatib al-Baghdad u tarihu Bagdad. A to isto također spominje Hafid ibn Hajar al-Asqalani u Tehdibu Tehdib u biografiji Afan ibn Muslima, Basrija. Ima li neko od vas možda da je čuo za Afan ibn Muslima, Basrija? Afan ibn Muslim, evo, Kur'an opet. Afan ibn Muslim jeste, braćo moja draga, od učitelja, šta mislite koga? Šta mislite koga? Imama Buhari. Imam Buhari, na koliko ste mjesta tamo u sume svoju kaže haddetena Afan, haddetena Afan. Afan ibn Muslim. Umro je 220. godine po Hidžri. Učitelje imama Buharije, učitelje Nebi Šejbe, učitelje imama Ahmeda, učitelje Jahir ibn Ma'ina, učitelje Abdullah ibn Medenija. A on isto bio učitelj imama Buharije. Abdullah ibn Ali al-Madini,
je bio isto također učitelj imama Buharije. A ovaj je bio i njegov učitelj i učitelj imama Buharije. Sve planine, učenici, sve iza njega ostali, šta? Sve planine. Braćo, kada je Me'mun postao halifa, a? I kada je donio čuveni svoj proglas da se pročita sa mimbera, danas isto čitao i proglas sa mimbera, nek nije ni dužan. Nas pobiše po dunjaluku, pobiše. A? Pobiše tako mi Allah. Niko da spomene. Je li neka grupa koja nema veze sa nama, niti sa islamom, niti sa muslimanima, što bi rekao, nešto uradila, moraš se pravdat, moraš se pravdat. A nas pobiše. Ne imate ni jedne zemlje, gotovo danas u svijetu arapske ili muslimanske, da nije unutra već zakuhalo. Braćo, ja sam govorio da tahrir ili izvještaj organizacije za ljudska prava u Siriji govori da je brojka preko miliona do sad ubijenih u Siriji. Preko miliona! Preko miliona! Jel ko ikad išta o tome, braćo, rekao? Braćo, ne znam da li ste gledali zadnje snimke, ja pratim to na satelitskom. Sad Rusi bombarduju sa s Kaspijskog mora im šalju bolan, što kažu, ne rakete koje su ko planina. Uključili su sad i bombardere, nije više samo raketa, nego... Sa 15.000... Niko ništa. Niko ništa. Žalosno da ne može žalostnije da bude. Ne može. Islamski učenjaci, braće, ovo me govori, da se razumijemo. Pozdravaj na ovo. Na milione koji su pobijeni u zadnjih 10 godina muslimana. Milioni muslimana. Kad krenete od Iraka, Afganistana, Sirije, pa vam. Milioni muslimana. Milioni protjerani. Silovano. Raskućeno. Sakato ostalo. Niko ništa. Ne smiješ im pomoć, ne smiješ pomoć im poslati jer si odmah terorista. Da sad sakupiš pomoć za ranjenike, za stradalu djecu, za žene silovane, da ih pošalješ negdje u te zemlje. Teror. Kada je, znači, Me'mun poslao dopis da se pročita na hudbama. A i tad su bili takvi vladari i muftije i ostali. Da je Kur'an stvoren. Da je Kur'an šta? Stvoren, nije to Allahov govor koji je vječan, nego kaže stvoren. Naredio je između ostaloga namjesniku Bagdana Ibrahimu ibn Huseinu da prvog kojeg će pozvati na razgovor bude ko? Ne. Njegov učitelj. Učitelj imama Ahmeda, učitelj imama Buharije, Afan ibn Muslim, jer je bio najjači, najjači. Prvo njega da pozove na razgovor, informativni razgovor, pa su došli po njega. Ko je došao? Tadašnja policija. Na razgovor ga doveli. Pa mu je pročitao, kaže, Ibrahimovo pismo i rekao, između ostalog, Me'mun tamo, a ako, kaže, ne bude prihvatio govor da je Kur'an stvoren, onda mu ukinute, kaže, mjesečnu platu. Jer je Afan kao najučeniji čovjek tada ili u Bagdadu imao iz Bejtul Mala državne blagajne da mu se mjesečno daje 1000 dirhema. Ovo kad mu je čitao, pazite, Afan je dobro znao da on iza sebe u kući ima 40 koje je izdržavao. 40 je izdržavao sa ženama i djecom. 40 glava, 40 duša. Šta mislite kako bi sada mnogi poklekli ovdje kad te pozove, imaš platu jedino 2000 maraka
I kažete, ako ne budeš postupao što mi hoćemo tebi da sad ovo kažemo, ukinut ćemo ti platu i ostat ćeš bez posla. Prodat će kožu svoju. Kožu svoju će prodat. Samo da zanembač mu dođe u džep. Šta je rekao Afan? وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ مَا تُوْعَدُونَ On im odgovara sa Allahovim govorom. Kaže, vaša je opskrba na nebesima. I ono što vam je obećano. Ko ti daje opskrbu? Allah azza wa jalla. Nećeš, neću, kući. Kaže, kada je došao kući, kad su žene njegove čule i porodica šta se dogodilo i da nije htio da pristane, počeli su ga šta? Korit. Kako 40 duša sad da se prehrani? Kako? A nije si više mlad. Kaže, dok su ga korili neko na vrata, zakuca. Otvori, uđe čovjek. I kaže on njemu, evo ti, kaže, ova kesa. U njoj je, kaže, 1000 dirhema. Zato što si postao, kaže, ostao si stabilan. Allah te učinio stabilnim kao što učinio svoju vjeru stabilnom. Od mene ćeš imat svaki mjesec 1000 arku. A? Od mene ćeš imat šta? Svaki mjesec 1000 dirhema. Van ti ovaj ukinu, hoće te uvedu u kufr. Odbio se. Allah ti otvorio od Allahovog groba. Od dobrog čovjeka ili dobrih ljudi. Vjerujte mi, danas sve ovo ovako hoda. Svi oni koji su nešto završili trče za tom 1000 arkom. A zaboravljaju da opskrba dolazi od Allaha, a ne od organizacija ili firmi ili institucija. I uvijek se nađu dobri ljudi koji će potpomoći hak istinu. Uvijek. A mnogi od njih čak žele da ostanu u tajnosti da ih niko i ne zna. Jer uvijek istina ima svoje pomagače. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Ako ima braća.